a u Šumadiji je formiran fond za podršku malim proizvođačima voćnih rakija u okviru inicijative Destilati za destilerije, koja predviđa stručnu pomoć, nabavku opreme i garantovanu cenu otkupa. Destilerije dobijaju nove kooperante i proizvod kontrolisanog kvaliteta, sve zajedno bi trebalo da omogući veću konkurentnost na domaćem, ali i svetskom tržištu. Proizvođače po mnogo čemu najpoznatijeg srpskog brenda obišla je Maja Vukomirović. Posao je isplativ, jako spor, mala akumulacija kapitala, znači ne možete na brzinu ništa da ostvarite, to se radi za generacije i ja mislim da će naši unuci da jako lepo žive od ovoga. Objašnjava Zoran Stevanović, koji se već deceniju bavi ozbiljnom proizvodnjom voćnih rakija, čija destilerija na godišnjem nivou proizvede oko 25.000 litara ovog pića i plasira na domaćem, regionalnom, ali i svetskom tržištu. Otkriva i šta je po njemu recept za uspeh u njihovom slučaju. Mi radimo isključivo sa svojim sirovinama. Imamo 15 hektara voća i 12 hektara vinograda, tako da praktično sve što proizvedemo od sirovina, to i preradimo. Mislim da je to najbolji način, jer jedino tako može da se izvrši kontrola proizvodnje i voća i posle krajnjeg proizvoda i da na taj način dobijete vrhunski proizvod. Prema podacima Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja, u Šumadiji se na godišnjem nivou proizvede oko 7,5 miliona litara rakije, ali samo 30% dolazi iz registrovanih destilerija, dok se ostatak proizvede u kućnim uslovima. Kako bi proizvodnju uveli u legalne tokove, formiran je fond Destilati za destilerije, koji su za sada finansijski podržali Kragujevac, Aranđelovac i Rača sa oko 8,5 miliona dinara. Novac će biti korišćen za nabavku neophodne opreme individualnim proizvođačima, koji će dobiti svu neophodnu pomoć tehnologa. Na ovaj način, kažu agenciji, svi su na dobitku. Naše destilerije dobijaju stabilno snabdevanje destilatom odgovarajućeg kvaliteta, a s druge strane kućni proizvođači takođe dobijaju stabilan plasman. Tako da se ja nadam da ćemo sledeće godine uvesti ovaj regionalni fond, mi ga zovemo region, zato što jeste, uvesti još jedan broj lokalnih samouprava, a takođe se nadamo da će ovo biti jedan dobar primer prakse i na nacionalnom nivou. Jedan od pokretača projekta je i regionalna asocijacija proizvođača rakija, Šumadijska rakija, koja okuplja oko 30 registrovanih destilerija. Iz asocijacije kažu da će im ovaj projekat omogućiti kontinuitet u snabdevanju destilatima, ali i druge prednosti kada su u pitanju budući potencijalni kooperanti. Kad je u pitanju taj deo proizvodnje destilata, mi smo radili tu obuku naših kooperanata o gajenju voća, o vremenu berbe, o načinu destilacije, a sada već imamo pomoć ovog fonda koji to već umesto nas radi. Ipak, kažu iz asocijacije, proizvođači rakije se još uvek bore sa mnogim problemima. Kad je tržište u pitanju, nama proizvođačima alkoholnih pića nije baš lako, zato što tu ima dosta crnog, sivog tržišta, kako bih nazvao. Drugo, mi smo sa cenama nepovoljni u izvozu zbog niskog eura. Treća stvar je, naše rakije su dobre, ali su neprepoznatljive u svetu. Iz Kragujevačke lokalne samouprave kažu da je ovaj projekat odlična prilika za individualne proizvođače voćnih rakija. Oni po zakonu ne mogu da rade ljute rakije, osim za svoje potrebe naravno mogu, ali ne mogu da izađu na tržište sa ljutim rakijama, ali sa poluproizvodom kao što je meka rakija mogu. Tako da ovo je jedan način da ubacimo u sistem legalnih tokova tu rakiju. Kako ističu svi naši sagovornici, ovaj projekat bi trebalo da bude podržan i od strane države, jer kako im se čini, rakija je više prepoznata u svetu kao srpski brend nego u našoj zemlji, što potvrđuje i činjenica da je pre dve godine upisana na UNESCO-vu listu nematerijalne baštine. Maja Vukomirović, Televizija Nova.